Idemo slikom do koleginice Suzane. Naime, od strane NN lica u četvrtak veče podmetnut je požar u krugu deponije livade, zbog čega su tokom čitave noći ekipe gasile vatru. Kasno preksinoć je izbio novi požar na istoj deponiji, pa su ekipe službe zaštite i spašavanja nakon više sati uz pomoć zaposlenih u deponiji uspjele da ugase isti požar. Zamjenik gradonačelnika Podgorice Danilo Šaranović kaže da se radi o novoj diverziji na glavni grad i javno zdravlje svih građana. On je otkrio i da komunalna policija je na mjestu zatekla tri osobe za koje se sumnja da su podmetnule požar. Kakve posljedice ima ovaj ekološki incident na nas i šta kažu zapravo ekološki aktivisti, to će nam kazati naša Suzana u narednim minutima. Suzana, dobro jutro. Dobro jutro, Marija, tebi i našim gledalcima. Pa tako je, nalazimo se nedaleko od mjesta gdje je prethodne nedjelje gorelo gotovo dva puta. Ovog jutra nema dima i nema zagađujućih čestica koje su vidljive, ali gdje su one završile i kakve su posljedice, o tome u nastavku razgovaramo. Naša sagovornica na tu temu je Nina Mihajlović ispred nevladine organizacije Green Home. Dobro jutro. Dobro jutro za vas, hvala na pozivu. Upravo moje pitanje je bilo i u najavi. Kakve su posljedice ovakvog požara i eto, nema dima ovog jutra, vjetar onako pirka, a gdje su zapravo završile čestice i supstance? Dakle, požari na deponijama su izuzetno opasni. U toku ovakvih požara emituje se čitav niz zagađujućih supstanci u okviru kojih imamo i najopasnije toksine. Tu imamo isparljiva organska jedinjenja, policiklične aromatične ugljovodonike, dioksine, teške metale, čestice koje se mogu udisati, PM čestice, i imamo čak i živu hlorovane supstance, furane, kao što rekao, čitav niz jedinjenja. Ova jedinjenja su izuzetno opasna zbog svojih fizičko-hemijskih osobina. Dakle, radi se o supstancama i jedinjenjima koja imaju svojstva postojanosti prije svega. Dakle, ostaju aktivna u životnoj sredini tokom veoma dugog vremenskog perioda. Dalje, bioakumulativni su neki od njih, što znači da mogu se akumulirati u određenim živim organizmima i na taj način mogu ući u lanac ishrane, što je izuzetno opasno za izloženost samog čovjeka, jer ih na taj način može i unijeti u organizam. Što znači da je teško imati uvid u to koliko dugo ćemo mi udisati zagađeni vazduh i koliko dugo će te čestice zapravo biti prisutne. Tako je. Upravo je problem u tome što su procesi u životnoj sredini mnogobrojni i spontani su i vrlo je teško pratiti gdje se koji toksini na koji način kreće. Tu imamo i jedinjenja koja imaju tendenciju da grade komplekse. Kompleksna jedinjenja u životnoj sredini se jako teško razgrađuju, kao što im i samo ime kaže. Ono što je dodatno zabrinjavajuće, što se toksičnost ovih jedinjenja ne završava samo emisijom u vazduh. Mjesto na kojem se dogodio požar je van sanitarne kade, što znači da to mjesto nema izolacioni sloj od zemlje. Samim tim to ukazuje na činjenicu da će se procjednim vodama ovi toksini rasprostirati ne samo u vazduh, već i u podzemne vode, što dodatno otežava situaciju. Dalje, mi te čestice ne moramo vidjeti kroz dim, ne moramo ih osjetiti kroz neprijatan miris ili tako nešto, nije se nagradio smog, ali ove čestice su dispregovane, one se rasprostiru i mi ne znamo na koliko veliku površinu, što znači da one mogu doći i do poljoprivrednih površina, što opet dovodi do toga da ćemo mi te čestice unijeti u organizam kroz hranu. Dva su bila požara za redom. Šta nam to zapravo govori o upravljanju otpadom? Mislite li da su nadležni pravovremeno odreagovali? Kako vi to vidite? Ja mislim da do ovog požara nije smjelo uopšte doći u prvom redu. Činjenica da se na osnovu snimaka kamere zna tačan minut kada je došlo do požara, a požar se rasplamsao i dostigao je velike razmjere, gašen je čitavu noć, a onda se dogodilo da se narednog dana
da je podmetnut novi požar. Šta nam to govori? To govori da je kontrola na deponiji na jako lošem nivou. Nama u ovom trenutku u smislu zagađenja i u smislu rizika po naše zdravlje nas građana neće pomoći taj snimak kamere. On neće smanjiti zagađenje koje je definitivno nastalo. On će pomoći u toj daljoj pravno-zakonskoj proceduri, ali mjere zaštite i obezbeđenja zdravlja građana treba da budu preventivne, jer mi sada imamo situaciju koja zahtjeva sanaciju, a trebalo je preventivno reagovati i nije se smjelo dozvoliti da se ovako nešto desi u prvom redu, što znači da je kontrola na jako lošem nivou i taj sistem bezbjednosti same deponije da apsolutno nije na zadovoljavajućem nivou. Je li ovakvom otpadu mjesto nadomak samog grada? Naravno da ne. Kada je u pitanju kabasti otpad, mi imamo reciklažna dvorišta u kojima se nalaze ti veliki kontejneri koji su namijenjeni za taj veliki kabast otpad. Tu ima jako puno uređaja, električnih, elektronskih proizvoda, osim dakle tih velikih komada namještaja i tako dalje. Dakle, tu imamo čitav niz razno raznih materijala, od plastike do čelika, do boja, do elektronike i tako dalje. Nije ovo jedini problem, da kažem. Problem je što u Crnoj Gori postoji preko 330 nelegalnih deponija. Ova deponija je jedna od dvije regularne deponije koje mi imamo i ako se ovako nešto dozvolilo desiti na regularnoj deponiji, šta možemo da očekujemo na ovih preko 330 nelegalnih deponija, od kojih većina čak i nisu kontrolisane. Ovo nije prvi put da imamo požar na deponiji. Imali smo situaciju gdje je gorio autootpad također u Tuzima. Imali smo situaciju sa deponijom Islov Do koja je nekoliko puta gorila, sa mnogo drugih deponija na kojima se događa. Deponije su same po sebi rizične jer na deponiji može doći do požara bez spoljnih faktora, u anoksičnim uslovima, bez kiseonika. Dakle, neophodno je uspostaviti sistem kontrole nad divljim deponijama, jer to su, da kažem, tempirane bombe. Hvala vam najljepše na razgovoru i na izdvojenom vremenu. Hvala vama na pozivu. Čuli ste dakle šta kaže Nina Mihajlović ispred nevladine organizacije Green Home, a vi u nastavku gledate reklame pa i najvažnije vijesti do 8 sati.